إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد بيجي إمام أحمد وصف مسند قد أبو أمامة رضي الله عنه دا نكي شويك od Kurejšija, neki dječak, mladić, došao Allahom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam i pred skupinom ashaba mu rekao: Allahu poslaniće, idhen li fi zina, o Allahu poslaniće, dozvoli meni da činim zinaluk. Tamo je poslanik sallallahu, kada je to izgovorio, čuli su ga ashabi, pa su ashabi odmah reagovali, ukorili ga i neki ustali prema njemu, pa ih je ukorio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, rekao: meh, meh, stanite, ostavite ga. Pa mu je rekao: odnoh, približi mi se, dođi mu bliže. Pa je on došao i seo kod njega. Pa mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže: eto hibbuhu li ummik, voliš li ti svojoj majici da ona čini zinaluk? Pa je on rekao: la vallahi, nek tako mi Allaha, kaže, naravno da ne volim, jel? Kaže: džala nenlahu fidak, molim Allahšanu da me učini, jel, osobom koja će da se žrtvuje za tebe. To je inače izgovor poštapalca koji se govori da ashabi, jel, prilikom govora, prilikom odgovaranja razgovora sa Allahom poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Pa mu je onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem nastavio dalje. Pa kaže, i ljudi, kaže, vole nasu, kaže, ni ljudi ne voli svojim majkama da se čini sa njima zinaluk. Pa mu kaže dalje, kaže, jel bi volio svojoj kćerki da ona čini zinaluk? Kaže on: ne, tako mi Allah. Pa kaže, tako ni ljudi ne vole da njihove kćerke čini zinaluk. Pa mi onda rekao, kaže, jel bi volio to svojoj sestri da ona čini zinaluk? Pa je on rekao: ne, tako mi Allah. Pa onda ga čak u rivajetu kod Ahmeda, a u drugim rivajetima to nema, spomenuo, kaže, jer bi to volio za svoju tetku, od oca za svoju tetku, od majke, pa je on u svim tim slučajima odgovorio: ne, tako mi Allah. I onda mu kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, kaže, ovaj asa prenosi Abu Umame radijallahu anhu, kaže: fe veda jedehu alaihi, pa je stavio Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam ruku na njega i rekao: Allahumma ighfir dhanbahu, Allahu moj, oprosti mu grijeh, wa tahhir qalbahu, i očisti njegovo srce, wa hassin farjahu, i kaže, i učini, jel, zaštiti njegov polni organ od harama. I kaže ovaj mladić, kaže, felem yekun ba'de dhalik, kaže za tog mladića, kaže Abu Umame, kaže, taj mladić nakon toga, kaže, nije se okretao ni prema čemu u smislu onog što ga poziva u zinaluk. Ovaj hadis je vjerodostojan, ovaj primjer i ova priča i ovaj hadis je jedan od najplastičnijih i najljepših primjera u mudrom postupanju u davi, u jednom od četiri poznata metoda i stanja i stepena u ophođenju, mudrom ophođenju u davi. Zašto kaže jednom od četiri? Zato što ćemo spomenuti ostala. Naravno, ovdje nema potrebe da spominjem, jel, šta je mudrost ovdje u davi, da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znači, mogao je on tom mladiću reći, znači, ovaj mladić je nastupio, osoba, znači, ne razumije se da on ne zna da je to haram. Mladić zna da je haram, međutim, tražio je za sebe da mu se to pohalali. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem mogao je to njemu reći da je to haram, boj se Allaha i tako dalje, na drugi način postup. Međutim, postigao je cilj na način dijaloga, na lijep način, na način dijaloga, da ga ubijedi, da ga ubijedi da to što je htio, da to ne priliči ni sa strane razuma, a kamoli sa strane šerijeta, koji, znači, a njemu je stav šerijeta bio poznat, što se razumije, jel, iz konteksta priče.
Ovaj metod se koristi, znači ovo je jedan od mudrih metoda u davetskom ophođenju prema ljudima. Jedan, znači, od mudrih metoda, od glavnog učenjanstva podijeljena kao 4 stepena ophođenja u davetskom ophođenju prema ljudima. Taj metod je u stvari da kada se pojavi osoba, znači koja je, kod koje znači ima, znači kod koje osoba znači ima kod nje određenog inata, ima kod njih određenog negiranja ono što poznaje i zna o šerijata i nastupa tako, jel, znači na osnovu svog, znači, znači negiranja ili neprihvatanja ono šerijata ponaša se prema onom koga poziva u to. I znači ovaj način ophođenja je takav, znači da se na lijep način, sa lijepim dijalogom dostavi ona zadnja stvar, a to je stvari da se ubijedi ta osoba, da se ubijedi osoba da taj propis da je sa strane i šerijata i razuma prihvatljiva, da ga treba sprevesti u praksu. I što se, zbog toga se smatra ovaj metod mudrim, jer je na način razgovora i rasvjetljavanja teme, detalja, dođe se do cilja da se uvidi osoba da je propis islama po tom pitanju jasan i prihvatljiv, da ga treba prihvatiti, da se to slegne u srcu te osobe. Sličan primjer tome. Znači, takvi primjera možemo spomenuti koliko hoćete. Znači, sličan primjer tome imamo primjer također hadis mutefek alih koji se prenosi, u kojem je došla žena. U rivajetu jednom ima da je to muškarac bio, uglavnom ovaj što nas interesuje u rivajetu gdje je došla žena i pitala Allahov poslanika za vrijeme hađa, Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem kaže: moja majka je zavjetovala se da učini hađ, pa je preselila, umrla, i kaže: ako ja obavim za nju hađ, ima li ona za to nagradu? Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem njoj odgovorio, znači mogu reći li ima nagradu, zašto ne. Pitao, kaže, a kada bi tvoja majka imala, dugovala nekome, kada bi dugovala nekom imetku, kaže, da li bi tu za nju vratila dug? Pa kaže, bi vratila. Pa kaže, tako isto, kaže, fedeinu lahi, haqu an yuqda, kaže Allahu, dug prema Allahu Dželešanu, a to je dug zato što se zavjetovala, kaže, je preći da se ispuni, izvrši prema Allahu Dželešanu. Što su naravno razumijeli da je to propisano i da ima nagradu njena majka za to i da treba to da uradi jer se ona zavjetovala, tako dalje, da je to po većinu činaka mustehab. Šta je ovdje poenta ovog događaja, ove priče, u tome, znači, da se analogijom, poslanik sallallahu alejhi ve sellem mogu direktno spomenuti, međutim, analognim upoređivanjem, znači slične situacije sa nečim što je preče da se sprovede u praksu, dovodi do istog cilja, istog propisa. Znači da se da je mudro na ovakav način ljudima pojašnjavati islam i propise. Pogotovo jer sve što nađemo u praksi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ali ovo je jedan od metoda mudrog ophođenja u davi. I ono što je bitno ovdje naglasiti odmah na samom početku, naravno, znači, nama je tema večeras, znači, mudrost u davi. To je došlo u, znači, mudrost u davi, vraćamo se poslije na ove četiri metode, četiri stepena opođenja, mudra opođenja prema ljudima u davetskom djelovanju. Da se vratimo na početak. Vi znate, dobro poznat, da imamo, znači, šerijatski argument, da imamo ajet u kojim Allah Dželešanuhu naređuje svome vjerovjesu Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, a ujedno i nama, da u stvari pozivamo na put Allaha Dželešanuhu sa hikmetom, a hikmet u arapskom jeziku znači, jel, mudrost, odnosno na bosanskom jeziku znači mudrost, a na arapskom zove hikmet. Kaže: odu ila sabili rabbike bil hikmeti wal mev'idati l'hasana vajadihum billati hi ahsan. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, kaže: pozivaj na put tvoga gospodara sa hikmetom, sa mudrošću, tako se prevodi kod nas. Vidimo šta su mufesir, komentatori Kur'ana rekli za tu hikmet, šta je ta hikmet. I kaže sa mev'idatom hasene, odnosno to je sa lijepom mev'izom, odnosno sa lijepim edebom, sa lijepim ponašanjem, sa lijepim vazom, i kaže vođadilom bilati hije ahsen, i sa njima se raspravljaj na najljepši način. Ono što nas interesuje, znači u ovom ajetu je došla naredba da se poziva na Allahovom putu sa hikmetom. Šta je taj hikmet? Uglavnom, stavovi mufesira po pitanju tumačenja, šta znači u ovom ajetu hikmet,
kažu da to, da to uglavnom ne izlazi iz tri stava mufesira. Većina mufesira na stavu što se prenosi od većine ashaba, a to je da hikmet ovdje misli se na Kur'an. Poziva na put tvoga gospodara sa Kur'anom. Sa Kur'anom. Drugo mišljenje mufesira kaže, i prenosi se od nekih tabina, poziva na put tvoga gospodara bil hikme. Hikme kaže to je fiqh, razumijevanje vjeri. Sa razumijevanjem vjeri. Treće mišljenje kaže, poziva je sa mudrošću, sa hikmetom, a to je kaže sa nubuvetom. Odnosno, pošto se Allah šano obraća poslaniku, znači pozivaj, znači ovo Allahov poslanik Muhammed, kaže pozivaj na put tvoga gospodara sa vjerovjesništvom s kojim smo te mi poslali. Znači, odnosno sa onim što smo došli od vjeri. I to u stvari tumačenje tog hikmeta. I na to se vraća pozivanje, znači mudrost u vjeri koja je narižena u ovom ajetu, znači ta mudrost se vraća na ove tri stvari. Prvenstveno, znači mudrost pozivanja u vjeru u stvari, mudro pozivanje, vjer pozivanje u stvari sa Kur'anom. Pozivanje sa razumijevanjem, ispravnim razumijevanjem vjeri, pozivanje sa vjerovjesništvom, odnosno došlo sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A ne sa filozofskim hikmetom, sa filozofskom mudrošću. Ne misli se na tu mudrost. Ne misli se na neku mudrost koja se vraća u stvari na neke, vanredne i posebne razumske sposobnosti koje čovjek mora imati da bi on dostavio, jel, da bi dostavio ono što je došlo u ovu vjeru. Vidjet ćemo poslije u stvari, da se u stvari ovaj hikmet vraća, jel, na ono, ova mudrost što je došla u ajetu, da se vraća na ono u stvari kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem postupao u svom ophođenju, pozivanju ljudi u davi. Naravno, ovdje je vrlo bitno da pominu, jel, da u stvari imamo 19 ajeta u Kur'anu, ili 20, kao što je jedan ajet, jedan do drugog spomenuti u istom kontekstu. Znači, imamo na 20 mjesta u Kur'anu spomenuta riječ hikmet. U tih 20 ajeta, znači imamo one ajete, njih je 2, 4, 5 i ova 3, 8. 8 ajeta u kojima je došla Al-Šanu gdje kaže, jel, da je poslao poslanika sallallahu alejhi ve sellem, znači u različitim kontekstima, kaže yuallimul kitabe wal hikme. Poslao je poslanika Muhammed sallallahu alejhi ve sellem i poučava ljude kitabu Kur'anu i hikmetu. Pa su onda mufesiri spomenu šta znači taj hikmet. Uglavnom, velika većina mufesira u većini ovih ajeta spominje da se ovdje pod hikmetom misli stvari na sunnet. Da je taj hikmet, znači poslao ga sa Kur'anom, sa hikmetom, stvari sa sunnetom poslao. Drugo mišljenje u nekoliko ovih ajeta, koje sam spomenuo njih, znači 8, znači u njima je došlo da se u stvari misli, znači drugo značenje mimo suneta, da se misli, kaže, na fiqh halal u haram, što se prenosi Abdullah ibn Abbas, da se misli u stvari na razumijevanje vjere halala i harama što je došlo u vjeru. I ono što je došlo naravno od pouka koje su došlo u Kur'anu. Slični, znači, uglavnom, znači, to se ponavlja, znači, svi ove ajete kada se pogledaju u tefsiru i stavaju učenjaka po tom pitanju, svi ovi ajete koji su došli u tom kontekstu, znači, vraćaju se, znači, ili na sunnet, ili na razumijevanje vjere, ili nešto u tom kontekstu, kao neko možda treće ili četvrto mišljenje. Imamo nekoliko ajeta također, u kojima je došlo da je Allah Žešanu kaže da je, recimo, za Davuda, alejhiselam, da je on njemu dao mulk i hikme. Da je Davudu alejhiselam dao, znači dao mu vlast i dao mu hikmet. Pa mu fesiri kažu da ovaj hikmet, u stvari kad kažem mu fesiri, da znate, ovdje glavno sam se vraćao, znači tefsir Zad al-Mesir od Ibn Qayyima al-Jawziya, Ebu Feređa, znači u njegovu tefsiru Zad al-Mesir, znači on je sakupio iz drugih svih tefsira, sakupio na jednom mjestu, znači u svim ajetima, gdje god ima razilaženje po nečem, on je sakupio stavove učenja, stavove mu fesira, u tom ajetu koliko ima mišljenja po pitanju tumačenja tog ajeta. Uglavnom, Ibn Tejmije se uglavnom u većini slučaja vraćao na njegov tefsir po pitanju, znači, tumačenja, raznih tumačenja, jel, ajeta koji su došli, jel, u kojima se spominje, znači, ako u jednom ajetu, znači, ima više tumačenja, razilaženja oko njegovog razumijevanja, on je to sabrao na jednom mjestu. Da se ne mora čovjek, jel, vraćati na sve ostale tefsire. Također, jel, znači, ovdje za Dauda, kaže, znači, prvo, šta kaže se ovdje za Dauda? Šta znači hikmet? Allah što je dao hikmet Dauda, ali sam, kaže, prvo misli se nubuvat da mu je dao, jel, po hikmetu misli se hikmetom mudrošću, misli se nubuvat, a drugo misli da je dao, u stvari, jel, zebur.
znači nubuvet našeg vjerovjesništva, a drugo je da mu je dao knjigu Zebur. Također za Davuda ali se nam spominje se u drugom ajetu jednom. U drugom ajetu se također spominje da je Allahšanu dao jel Davudu ošedena mulkehu atejnahu hikmete wa fasl hitab. I tu spominju učenjaci tri stava da ima. Šta se misli pod hikmetom, mudrošću koja je data Davudu? Prvo da misli se fehmnostno razumijevanje, sava, znači ispravno razmišljanje, kaže sunnet, onu praksu koju on imao, znači pojašnjavao ljudima vjeru, i ima četiri mišljenja spominju sa tu stvar da mu je dato vjerovjesništvo nubuvvet. Također za Isu alejhiselam, spominje se na tri mjesta u tri kuranska ajeta za Isu alejhiselam da mu je Allah dželešanuhu, da mu je dao kitab i hikme. Negdje samo hikme, negdje u dva da je kitab hikme. Kaže, u jalimu kitabe u hikme. Kaže, mufesir za ovdje tumačenje hikmeta, ima jedan stav, kaže, u stvari misli se na fiqh, u ako dao, dao razumijevanje vjere i kaže, i u stvari sposobnost kao vjerovjesnika da u stvari razrješava probleme, da presuđuje među ljudima sporove. Tako isto to u drugom ajetu sure Al-Maide, gdje se za Isu alejhiselam kaže da ga Allah džellešanuhu poučio kitabu i hikmetu. Iz alemtu kel kitabu la hikme. Isto značenje ima, da se misli ovdje fik razumijevanje vjere. I na trećem mjestu gdje Allah džellešanuhu kaže kad džitukum bil hikme, mufesir kaže ovdje da se ovdje po hikmetu misli u stvari na nubuva ili inđil. Na nubuva znači vjerovjesništvo ili da mu je dat inđil. Što je otprilike u isto značenje. Dok u drugim ajetima, znači ovo što se tiče vjerovjesnika, znači imamo u nekim drugim ajetima spomenuto, znači mimo konteksta vjerovjesnika, znači vjerojatno vama poznat ajet, znači ovaj malo prije što smo spomenuli, znači u kojem Allah dželešanuhu naređuje da se poziva njegov put sa hikmetom, to smo malo prije spomenuli, njegovo značenje, znači udovoljila se bile robike bil hikme, znači vrlo bitno stvar smo vidjeli, znači da tu učenjaci kažu najviše mišljenja na kome najviše učenjaka, to je da se misli pod mudrošću Kur'an, drugo mišljenje se misli na fik razumijevanje vjere i treći na nubuvet vjerovjesništvo po Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Također Allah džellešanuhu kaže sura Isra, kaže zalike mimma evha ilike rabbuke mine hikme, znači ovdje se hikmet, mudrost tumači u stvari, da to u stvari ostvari, kaže muhkeme i kaže edeb džemil i kuli hajr, da u stvari znači jasnih, dvojbeno jasnih po pitanju znači, tumačenja vjeri i kaže od onih stvari kod lijepog edeba kaže, koji puče na svaki hajr. Također Lukman, ali Lukman, tisno kaže ali islam u stvari, vrlo malo učenjaka kaže da je on bio vjerovjesnik, Lukman je bio u stvari Abd Salih, bio je dobar rob po većini učenjaka, većini selefa ovog umeta, da on nije bio vjerovjesnik, nije bilo dato vjerovjesništvo, nego je bio dobri Allahov rob, ali se spominje zbog njegove mudrosti koju je imao. Za njegovu mudrost, kad spominje kuranska majeta, kada atejna Lukmane hikme, mi smo dali Lukmanu mudrost, ta mudrost tumači na jedan dva načina. Prvo da je to u stvari fehm i akl, da je u stvari razumijevanje, imao jak razum, jako veliku pamet, odnosno to je mudrost, i drugo tumačenje, a to je ono na čemu je manja skupina učenjaka, a to je stvar da mu je bilo dato vjerovjesništvo što je slabiji stav, kao kaže Ibn Kefir, Ibn Džeri, Taberi i ostali. Znači, otprilike to je to što je došlo jel, u kuranskim ajetima, osim što imamo jel, onaj opći kuranski ajet koji govori o mudrosti, u kojem Allah džellešanuhu kaže yutil hikmete men jaša, kaže Allah džellešanuhu daje mudrost kome hoće. Ome yutil hikmete faqad utiya khayran katira. Kaže, a kome bude data mudrost, njemu je dat veliki hajr. Po ovom pitanju, znači, šta se misli ovdje pod mudrošću? Allah džellešanuhu daje mudrost kome hoće, a kome dade mudrost, dat mu je veliki hajr. Po pitanju toga šta se misli ovdje pod mudrošću, mufesiri su naveli otprilike nekih 11 mišljenja. Ja imam ovdje zabilježi, mogu na brzinu pročitati. Uglavnom, znači velika većina mufesira od ashaba i tabina je na stavu da u stvari misli se ovdje po hikmetom, da u stvari misli se za muslimane, da se misli na Kur'an. Znači, kome bude dat Kur'an, Allah džellešanuhu daje Kur'an kome hoće, to je mudrost, a kome dadne, znači dati mu je veliki hajr. Drugo mišljenje kaže, a stvar kaže, marifetu, a to se prenosi Abdullah ibn Abbasa i ostali, kaže, marifetu nasihi ve mensuhihi ve muhkemi ve tešabihi, da se poznaje u Kur'anu derogirani ajeti i oni koji nisu derogirani, znači i oni koji su muhkemi jasni i oni koji su mutešabihi manje jasni i u tom kontekstu, znači da se dobro poznaje, znači tumačenje, tefsir Kur'ana. Treće mišljenje da to misli sam nubuvet, vjerovjesništvo.
Znači, misli se onda prvenstveno na poslanike, na vjerovjesnike, znači. Onaj kome bude dato vjerovjesništvo, dat mu je veliki hajb. Misli se samo da se skraćuje ajet na vjerovjesnike. Treće mišljenje u stvari, kaže, misli se na ilm wal fiqh, da se misli na znanje i razumijevanje. Treće na isabetu fiha, da čovjek, znači, u istini potrefi ono pravo što je, znači, u stvari, da u stvarima potrefi i zna istinu. Odnosno, peto, šesto, sedmo, da stvar vera u fidin, da je to bogobajaznost, da je to razumijevanje vjere, da je to tumačenje, da je ilm i amel i znanje i praksa i tako dalje. Znači imamo tih nekih 11 mišljenja, uglavnom znači ona su približna otprilike ili može se reći do stvari, jer sve ova mišljenja koja dolaze poslije, jel, poslije Kur'ana i poslije vjerovjesništva, sve se vraćaju stvari, jel, vraćaju se ona ostala mišljenja na Kur'an i na razumijevanje Kur'ana, na vjerovjesništvo, na sunet. To otprilike što je došlo u Kur'anu po pitanju riječi ili hikmet i mudrosti. Također ima mnogim hadisma spomenuto, jel, u kontekstu hikmeta ili da je neka osoba, da je hakima, da je mudra, ali se to sve vraća na kontekst u kom kontekstu je to spomenuto u ajetima. To nama nije cilje. Ovo sam sve spomenuo zbog toga, jel, da kada mi, jel, obično kada govorimo bilo kojoj temi, obično se vraćamo, jel, na to što je spomenuto u Kur'anu i sunnetu. Međutim, po pitanju mudrosti u davi. Znači, mi imamo ovaj osnovni ajet u kojem je naređeno da se poziva na Allahov put sa hikmetom, sa mudrošću, a rekli smo da mu fesir kažu da tu mudrost znači ili Kur'an, ili fiqh, razumijevanje vjeri, ili vjerovjesništvo, odnosno sunet sa kojim je došao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Naravno, jel, nema sumnje i nema razilaženja među učenjacima da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem praktično primijenio, doslovno primijenio i da je najljepši primjer dao nama u tome kako se treba mudro ponašati u pozivanju drugih, naši udari. I oko toga, jel, ne trebamo se plaho obiživati, to nama jasno kad da. A i kako ne bi bio poslanik sallallahu alejhi ve sellem takav, kada imamo, jel, poznati hadis mutefek alejhi od Ebu Zerra, odnosno prenosi ga Enes radijallahu anhu, da je to Ebu Zerr rekao, kaže da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada je bio u Mekki i kada je učinjen sa njim, jel, Isra i Mirađ, što nama poznato šta je tu, kaže furiđe sakfu bejtihi, kaže otvoreno mu je, kaže, krov njegove kuće i kaže, to je govorio poslanik sam sada, kaže, otvoren je krov moje kuće i kaže, a ja sam bio u Mekki, kaže, pa mi je sišao Džibril alejhi selam, kaže feferedže sadri, pa mi je, kaže, rasporio moja prsa, hadis mutefek alejhi. Kaže, thumme gaselo. Zatim je, kaže, oprao, kaže, moja prsa, kaže, sa vodom zemzema. Kaže, a onda je, kaže, došao, bi tastin min zeheb. A onda je došao, kaže, sa legenjom. Kaže, punim sa legenjom od zlata, kaže, punim mumtelijetem hikmeten va imana. Punim, kaže, mudrosti, hikmeta i imana. Vjeri. Kaže, fe efregahu fisadri, pa je istresao to iz legenja, istresao, kaže, u moja prsa, kaže, thumme atbekahu, zatim je, kaže, zatvorio prsa, odnosno zašio prsa. Kaže, thumme ehada bi jedi fa uriđe bi, zatim je uzeo za moju ruku, kaže, i zatim, kaže, uriđe bi, odnosno učinjen je Isra, znači noćno putovanje, iz Mekke do Kuca, pa iz Kuca, jel, prema Lađešanu do sedmog neba, što nama poznato je. Sve preneseno u hadisima mutefek alejhi. Ono što nas interesuje u hadisu, znači da je rečeno da je u njegova prsa ubačeno, pazite ovdje, znači šta mu je ubačeno? Ubačeno mu je mudrost ima. Ubačeno mu je mudrost. Ko je to donio? Džibril, najčasniji od vjerovjesnika. Najčasniji od Melika, pardon. Pa mu je, kaže, doneseno, kaže, oprano mu je prsa, mu oprana sa čime? Sa najboljom vodom. To je zemzem vodom. Pa onda je, kaže, napunjena, kaže, donesena je mudrost u čemu? U posudi koja je bila od najboljeg metala. I kaže, šta je bilo u toj posudi? Mudrost. Znači, sve ove stvari spominje, znači nešto što je najbolji, najkvalitetniji i da bi bila ubačena u njeg mudrost. I naravno, jel, i ne treba čuditi što se poslanik sallallahu alejhi ve sellem
ophodio sa ljudima na najmudriji način. Međutim, odmah da znamo, jel, i to je opće poznata stvar, bez obzira koliko čovjek bio mudar u ophođenju prema ljudima, uvijek će biti, i to je Allahov sunet, da bude ljudi koji se opiru davi, koji ne prihvataju davu, kao što je bilo jel, protivnika i inađija, i oni koji nisu htjeli da prihvataju njegovu davu, koji su bili neprijatelji, koji su se borili protiv njegove davi i ono što je pozivao. Ali, znači, ono što je opće poznata stvar i prihvaćena stvar što ukazuje sira Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da je zbog ponašanja mudrog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u davi, da su ljudi masovno prihvatali, znači, islam, na način kako im je dostavljao. E onda se naravno postavlja pitanje stvar šta je to mudrost u davi, šta je to definicija davi. Uglavnom, mudrost učenjaci kada govore, jel, ne ona filozofska mudrost, ne govorimo o tome, znači, govorimo sa strane šerijata. Znači, mudrost u davi kaže vad o šeifi fi mevdi'ihi, stavljanje nešto na njegovo pravo odgovarajuće mjesto. To je mudrost, to je definicija mudrosti. A mudrost u davi je, kažu stvari, šta? Kaže, dostavljanje istine. Dostavljanje istine, kaže sa vesiletom, na način, sa sredstvom, najispravnijim sredstvom, najboljim sredstvom, u najpogodnije vrijeme i najpogodnije mjesto. Znači, to je mudrost u davi. Da se dostavi istina onom kome je namjera da se dostavi, istina misli se, jel, pozivanje u islam, dostavljanje islamskih propisa, znači, da se dostavi, znači, istina. I zato imamo jasne šerijatske dokaze da se ne može raditi dava i pozivati u davu ako čovjek ne zna istinu. Znači, ne zna šerijatski propis, ne poznaje dovoljno islam. Taj koji ne poznaje islam, ne zna šerijatski propis, znači, on ga ne može ni ispravno dostaviti. Znači, njemu fali ona osnova. Šta će dostaviti, tako on sam ne razumije i ne zna. Znači, dostavljanje istine na najispravniji način, znači, način ispravan da bude šerijatski. Znači, uslov da mora biti ispravan šerijatski. Znači, ne može se sa haramom dostavljati istina. Znači, nije dozvoljeno da se na haram način dostavlja istina. Znači, mora biti i halal sredstvo dostavljanja istine. A šta je tu mudrost? Da se dostavi, u pravo vrijeme i na pravo mjesto. I kada se to potrefi, znači, to se smatra mudrošću. Bilo čega od ovog da nedostaje, znači, to više nije mudrost. Ne može biti mudrost ako onaj što treba dostaviti istinu ne zna istinu, znači pogrešnu stvar dostavi. Ako on na pogrešan način dostavi, i to nije mudro. Jer ostaje onaj haram preko kojeg on dostavlja istinu, ostaje prepreka u dostavljanju. Ako čovjek sa muzikom hoće da ljude poziva istinu, kao što imali smo primjera kod nas, da čovjek, da osoba na času vjeronauke, pomoću muzičkih instrumenata, hoće da omili ljudi, da omili djeci islam i ono što priča o islamu. Jer djeca neće drugačije. Jer djeca drugačije ne bi sjedla i slušala, ne bi bilo zabavno, jer to naporna tema i tako dalje. I onda smislio tu ideju da preko muzike i muzičkih instrumenata zabavi djecu i onda im provuče nešto od islama. Naravno, taj metod je haram metod, pošto muzika haram. I ako im nešto dostavi od toga, znači, ostaje ta mrlja, jer ostaje djeci da je stvar preko harama i dostavio tu stvar. A onda na pogrešnom mjestu, pogrešno vrijeme, znači, i tu imamo. Znači, kako pogrešno vrijeme? Znači, a to ćemo vidjeti poslije, znači, ako bude vremena da pojasnimo. Znači, pogrešno vrijeme, znači, čak i ako istinu dostavljaš u pogrešno vrijeme, znači, hoćeš dostaviti nešto što od islama čovjeku u vremenu kada ne priliči da mi to kažeš. Da ti njemu, da dođeš čovjeku koje na dženazi svoje majke i da ti njemu tada dolaziš i pričaš stvari koje znači, te situacije čovjek u tugi, žalosti, ti njemu sad pričaš nešto što ukazuje na radost i veselje, jel, a vraćaš na šerijatski propis. Naravno, to je pogrešno vrijeme, jel, iako ga pozoveš na hakida istinu. Ili na pogrešno mjesto, u smislu, jel, da se ode na pogrešna mjesta, pokušava dostaviti, znači ispravan je način i hak se hoće dostaviti, međutim, došao je na pogrešno mjesto. I na tom mogreš, takvi prijava možemo naći koliko hoćemo, na pogrešnom mjestu, pogriješi mjesto i naravno zbog tog pogrešnog mjesta on je pogriješio u davi. Ili može biti pogrešna osoba. Kao što imamo, takvi primjer možemo naći, a to nam nije cilj da navodimo primjere redom, nego samo navodimo, znači, da bi razumijeli definiciju davi. Znači, to je u šerijetu dava. Znači, mudrost u davi je to da se dostavi istina sa ispravnom metodom, u ispravno vrijeme, na ispravnom mjestu. To otprilike, znači. To je suština, znači, toga kako se definiše u islamu dava. Prije toga sam vam spomenuo,
da u stvari, jel, spomenut ćemo još neke detalje oko dave, ono najbitnije što treba znati i u čemu griješe mnogi, a to je da misli da je upotreba blagosti i nježnosti u davi i opraštanja u davi, da je to u stvari mudrost u davi. Da je to jedini metod i najmudriji metod u davi. A mnogi tako misle. Znači da je blagost, da je nježnost, da je opraštanje, popuštanje i u tom kontekstu, da je to u stvari mudrost u davi. Sve mimo toga je u stvari skretanje od mudrosti. I to je osnovna greška, i, znači, spomenut ćemo šerijatske argumente da u stvari, zašto je to pogrešno, jer ono što je došlo od poslanika sallallahu alejhi ve sellem ne ukazuje na to. Iako je tačno da je osnovni i najbolji, da je osnovni metod i da je najbolji sa određenom skupinom ljudi, sa većinom skupine ljudi, u stvari blagost, i, znači blago ponašanje. To je osnova. Međutim, ta osnova ne znači da je to jedini ispravan metod, jedini način kako treba se ophoditi prema onima koje pozivamo u davu. Zato, znači, malo prije spomenuo, znači, ima i ta neka četiri stepena opođenja prema ljudima u davi, mudrog opođenja ljudima prema davi, shodno stanjima ljudi. Znači, ta četiri stepena su mudrosti davi su formirana shodno stanju ljudi. Pa malo prije sam ja spomenuo jedan od tih stepena koji prvi kad sam spomenuo, a to je u stvari da je od mudrosti u davi jedan stepen, da sa osobom koju pozivaš uđeš sa njom u dijalog na najljepši način. I sa tim dijalogom, na razumski način, sa razumskim argumentima i šerijatskim argumentima, dostaviš mu istinu i on to prihvati. Ili odbaci. To nije do tebe. Allah Dželešanu upućuje. Znači, ne zaboravite, pa pitanje Davi. Znači, naše da uložimo truda, Allah Dželešanu taj koji upućuje. Vi znate dobro da će doći vjerovjesnik na sunnji danu, hadis mutefek alejh. I da neće imati za sebe ni jednog sljedbenika. Šta to znači? Nije bio mudar u Davi. Ne znači to. On je o sebi uložio truda koliko je imao, a Allah Dželešanu upućuje. Ali smo obavezni da budemo, da se trudimo da budemo mudri u dostavljanju istine. A vidjet ćemo šta je ta mudrost. Znači, to je jedan stepen smo spomenuli. Da se vratimo na prvi taj stepen mudrog opođenja u davi. A to je u stvari, blago opođenje, znači blago opođenje prema onima kome dostavljamo istinu. Znači, na blag način, na smiren način, sa ciljem da uputimo tu osobu. To nam je nije. Naš je nije da ga uputimo sa iskrenom namjerom u svim ovim postupcima. Ali ovdje, znači, bitna stvar da preulađe blagost. Naravno, osnova, tu imamo šerijatski argument. Ma hadis mutefek alejh, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ma kana rifku fi shay'in illa zanehu. Ne bude blagost, ni u čemu neće biti blagost, a da ne ukrasi to u čemu se unese blagost. I to je tačno, jel? I to dobro znamo. I znamo koliko je uspješna, jel, blagost i lijepo opoženje prema ljudima, koliko je uspješno u pridobijanju ljudi. Naravno, u tome imamo primjera hadisa koliko hoćete. Znači, ja mogu samo navesti, jel, ovdje jedan opće poznati onaj hadis, hadis također mutefek alejh, spomenut ćemo rivajet od muslima, od Muavije ibn Hakema Sulemija, poznatog ashaba. Taj ashab je bio u Abesiniji, pa se vratio, učinio hidžu, pa se vratio u Medinu i nije znao da je objavljen kuranski ajet, da je došla zabrana pričanja u namazu. A to je došlo sa kuranskim ajetima, kumu lillahi qanitin. I kumuli, znači obavljajte namaz Allahu Dželešanu qanitin, šuteći, bez pričanja. S ovim ajetom je naređeno, znači zabranjeno pričanje u namazu. Potvrđeno narodno sunnet vjerodostojnog pisma. I on je došao, kaže, ja sam ušao i klanjao namaz, to on priča. I stao sam u saf da klanjam namaz. Kaže, bio običaj, znači prije što je došla zabrana pričanja u namazu, znači kada neko stane do neko da klanja u namazu, da ga pita, jel, na kojim smo rekavati, jel, dok smo došli. Znači, bilo regularno, priča je ispravljena namaz. To je bilo dozvoljeno na početku. Poslije je zabranjeno došlo. I tako sam, kaže, ja došao i kaže, i onda je, kaže, nekog pored mene kihnuo. Ja sam njemu rekao, jel, jerham kela. Da su ne primijeli, tako. A onda je, kaže, on, onda je taj, kaže, osoba, kaže, a onda su, kaže, ovi oko mene što sklanjali, svi ostali su abi, kaže, pogled, jel,
kaže, pogledom su usmjerili pogled prema meni da me ukažu da, kao da ne govori što, što priča. Pa meni to bilo još gore čudo, što sam, što me gledaju. Znači, što su me gledali? Kaže, kaže, pa sam ja onda onaj, pitao, jel, kaže, šta vam je, što gledate u mene, jel? A onda su oni, kaže, počeli, oni što su bili meni najbliži, kaže, on su počeli ga udarat rukama po, po iznad koljena, po stegnima. I onda sam, kaže, skontuo da trebam šuti. Jer nisu mi odgovarali. Upozorali su me, znači, da šutim. I tako sam, jel, kaže, završio namaz. I završio sam ja, kaže, namaz i klanjali smo, kaže, kaže, ali šta je ovdje, šta je pointa ovdje u ovoj priči? Kaže, znači, naravno, nakon što on čuo, znači, nakon što on razumio da se udaranjem od stegna, da se on njega cijeli ušutkati, da ne priča, onda sam vidio, znači, da je, da je tu nešto ima, da se desilo, znači, da treba šutiti. I kaže, kaže, tako mi, kaže, znači, onda spominje kako se ponašao poslanik sa Allahom, sa nepranjem. Kada je poslanik sa Allahom, kaže, predao selam. Na lijevu desnu stranu kaže, kaže on, kaže, mare eitu muallimen qablahu wala ba'dahu ahsamin. Nisam vidio muallima, neko ko poučava, boljeg, ni prije njega, ni, po, znači, ni prije ni poslije ovog, nisam vidio poput poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Jer je učinio prekršaj. Naravno, oni to učini iz neznanja. Znači, reakcija sahaba je bila kakva je bila u toku namaza. I kaže, kaže, nakon toga, kaže, vallahi, makare, kaže, nije me, kaže, uopšte ukorio. Kaže, vola darbe, niti mi je, kaže, kaže, niti me ukorio, niti me udario, kaže, niti mi je neku ružnu riječ rekao. Kaže, nego mi je rekao, kaže, obratio spram njemu, i kaže njemu, kaže, inne hadihi salata la jasluhu fiha šein min kelaminas. Zaista ovaj namaz, kaže, ne priliči njemu da se u njemu išta govori od Allahovu, od običnog ljudskog govora. Kaže, inne ma huve tesbihu tekbiru ako rajatu korana. Namaz, kaže, nego je namaz, šta kaže, u njemu se čini tesbih, tekbir i uči se Kur'an. I na tome ga završi. A mi imamo, vi znate, poznati na drugi slučaj, tako, onog Beduina, hadis također mu tefek, ali Beduin koji je ušao u mešćid, a bili su skupina sahaba sjedili sa poslanikom sa selem, a prije mešćidi, znači, nisu imali tepija. I on je ušao u mešćid, jednom čošku, ošao u jedan čošak i počeo da mokri. Kad ga vidjela sahaba, jel, podigli su glava, skočili prema njemu, htjeli da ga udara. Pa mi je rekao poslanik sam stante. A on se naravno prepuje. On je njegov stante, ne, ostavite ga. Ostavite ga, kaže, dok završi. Šta da izmokri do kraja. Jesu, da ga ne prekide. I kad je on, naravno, kad je završio mokrinje, kad je došao, onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pojasnio i rekao, naravno, rekao ashabima, kaže, prospite na tom mjestu gdje je mokrio, kaže, prospite jednu kantu vode. I to isto kad isa izlaže određeni propis po pitanju čistoći, nečistoći, mokraći i tako dalje, što nije što nas nije zvati. A nas nije nastao kad isa. Pa kad je došao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da mešid, znači nije ga ništa mu ružno rekao, nije ga ukorio, ni kaže mešid nije za te stvari. Mešid nije za te stvari. Mešid je kaže za namaz, za učenje Kur'ana, za zikr, za tesbih tako. A onda njemu bilo drago tom beduinu, Dilom drago, kako se poslanik sam sallallahu alejhi ve sellem njemu podio, a kako se abi kaže, Allah moj, oprosti meni i Muhammedu i nikom više mimo nas. A onda poslanik sam rekao, jel pa, nemoj sam skračivati na nas dvojci, jel. Nemoj, nemoj nešto što je široko da ga smanjiš na nas dvojci, jel. A ostalo se naravno nasmijali, jel. A njemu je bilo drago zbog toga, znači, i zbog toga je tako dovio, jel. Naravno, ovo su znači, primjeri ophođenja poslanika na blag način, ali u kojem slučaju? Znači, kada imamo osobu, kada pogriješi u nečemu, ne iz inata, zato što zna propisa, neće da ga sprovodi, nego iz neznanja uradi nešto. Pogriješi, napravi krupnu grešku. Ali, znači, poslanik sallallahu alejhi ve sellem ophodi se na najljepši način. Znači, osobi koja iz greške nešto uradi, iz svog neznanja. Znači, to je taj prvi slučaj. Znači, a on odgovara svim ljudima. Prema svim ljudima se možemo ovako obhoditi. U prvom momentu. Pa čak i prema onima koji na uzu bila psuju Allah, Želešanu, poslanika, džamije, tako da. Kada čujete neku osobu, ovaj način odgovara. Znači, ovaj prvi način. Zašto? Zato što ne znamo njegovo stanje. Ne znamo ko je, šta je, šta je pozadina njegovog života, je li kad ima držao se vjeruje, poznaje šta je vjera, ne znaš ništa o njemu. Prvi osnovni način da priđeš, da kažeš. I to najljepše je da ga
na stranu skloniš, da kažeš ne priliči ovo, nije to lijepo. Pa pojasni smo, zašto? Da je to psevanje. Pa ga pitaš, jesi musliman, nisi musliman, ako nisi musliman, jel, treba znaš da to vrijeđa nekog. Da. Ili objasniš mu da je stvari psovanje, a laž Jelšanu u stvari gore mu'minu, nego da psuje majku i oca, on za majku, psovanje majke, znači bio spreman da se bori, da ubije nekog. A kamo da je psovanje laž. Znači, iz tog konteksta, znači, priđeš ti sa strane razume, sa strane islama, pojasniš mu tu stvar. E sad je problem, naravno, ide drugi metod, ako oni nakon toga ustrajava na tom. Ili čak ispred tebe obje pa je ponovljeno. I kaže, ja ne psujem, kaže, tvoj Boga, svoj Boga psujem. I slične stvari se dešavaju u praksi, ali to nam nije djelo. Znači, ovo da smo spomenuli ta dva stepena opođenja. Treći stepen opođenja, u stvari, kaže, ono što je došlo u Kur'anskom ajetu, kaže, bil mev'idat il hasena. Znači, da ljudima, znači, dostavimo istinu na koji način? Sa lijepim vazom, sa lijepim edebom. U stvari, mev'idat il hasena, u stvari što znači? Da ljudima, znači, da pojasnimo propis neki, tako što ćemo postaknuti na njegovo praktikovanje ili upozoriti ako on griješi da ga ostavi. Znači, ali na koji? Uglavnom, znači, može na direktan način ili na indirektan način. Takvi primjer također imamo mnogo u vjerodostojnim hadisima. Poput onog, jel poznati hadis, često ga spominjemo u raznim kontekstima, a to su ona trojica, znači hadis Mutefeka alejhi, trojica ashaba koji su došli kod Aiše radijallahu anha i pitali je, pitali o ibadetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kada ona njima pojasnila koliko je, kakav je ibadet poslanika sallallahu alejhi ve sellem, onda su oni zarekli, njih trojica, kaže, ja, ovaj rekao, jedan kaže, ja ću čitavu noć klanjati, neću nikako spavat, znači noćni namaz, ovaj kaže, ja ću svaki dan postit, neću nikako se mrsit, svaki dan ću postit, ovaj treći rekao, ja neću da ženim žene, neće nikako da žene, znači radi ibadeta, radi pokornosti Allahu dželle šanu. Uglavnom, kada je to Aisha radijallahu anha prenijela poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, on ih ukorio. Na koji način? Kaže, otišao je i jahtubu nas, odnosno ljudima održao vas. Ne mislite da je hutbu održao, nego i vas im održao. Kao predavanje, ders. I šta je rekao? Kaže, šta je sa ljudima? Kaže, jel, znači, običnog. Znači, obično njegov ukor je bio ma balu akvami. Šta je sa ljudima koji radi tu i tu i tu stvar? A u ovom konkretnom slučaju rekao, kaže, tako mi je Allaha inni ahšakum billah. Tako mi je Allaha, ja sam najbogobojazniji svi u vas. A kaže šta? I postim, i mrsim se, i spavam, i klanjam noćni namaz, i ženim žene. A ovaj hadis je došao u nekoliko rivajata, znači ima još drugi dodatak. Šta ovdje je bitna stvar? Znači, čak nije se njima obratio, nego je uopćeno rekao ljudima, naravno njima, to je došla stvar. Znači, na koji je to način? Znači, kada neko dođe, ovdje, koja je vrsta ljudi? Neka vrsta ljudi, koja, znači, zbog nekog šehveta, tjelesnog, tjelesnih strasti, ili šubuhata, neki pogrešni razumijevanje određenih stvari, šubhi ima po pitanju vjere, i on dođe nešto sebi zacrta da radi, a to je pogrešno strane vjere. Ovo je a hoće da se drže, oni hoće istinu, vole istinu, držali se istine. Međutim, je skrenula ih njihova strast ili skrenula njihove nejasnoće, šube po pitanju vjeri. Takvim ljudima, znači ovaj metod je najviše odgovara. Da se ne bi našli uvriježeni, da se ne bi njima direktno obraćali, da ne bi nastala raspravljanje i tako dalje. Znači, obrati se neko učen, pojasni to pitanje na šerijski način i dostavi se po tom pitanju, znači, propis njima. I oni se od toga, naravno, jer oni hoće držati se istine, oni, znači, naravno, jel, osim ako je šeitan toliko vladao, jel, da se ne da zovu pameti i ne vrati na istinu. I ovakvi, znači, također imamo primjera, ovakvi primjer, znači, vezan za ovaj slučaj, također imamo slično hadis u Mutefek Alihi, takozvani Ibn Lutebije hadis. A poznati, znači, hadis u kojem je došlo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao mladića da sakuplja zekat. Pa kada je on sakupljao zekat i došao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, ovo je tebi, ovo što za bejtu malo što se sakupi zekata, kaže, vahada uhdijeli, a ovo je kardato men kohedija. I kaže njemu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, u tom hadisu, znači, kaže njemu, da si ti, kaže, sjedio kod kuće, kaže, kod majke i oca, bil ti, kaže, bilo udjeljeno to, bil ti dali to kao hediju? Ali on rekao, da ne bi dali, jel? Ovo je, znači, ovaj hadis ima svoj propis po pitanju ono uzivanja, jel, tako se kod nas zove, bakšiša, jel?
A onda je, kaže, nakon toga, poslanik sallallahu alejhi ve sellem ustao, kaže, i obratio se opet ljudima u mešhidu koji su bili prisutni i po tom pitanju, kaže, šta je sa ljudima? Kaže, mi pošaljimo po nekoj potrebi da uradi nešto za nas, za potrebe države, muslimana, islamske države, i oni odu i kaže, dođu, urade i kaže, ovo je nama dato koje je dija, ovo je što smo za vas odradili. Kaže, što ne sjede, što ne sjednu kod kuće, pa nek vide bili im bilo to udjeljeno. Ovo stvar je, ima svoje propise po pitanju radnika, radnik koji kod radi kod neke osobe, kod privatnika, i radi znači na određeno, znači vremenski. Njegov posao je vezan za vrijeme, a ne za konkretno urađeni posao. Znači, ne radi, kako kaže, ono, pogodili se džutura, jel ono. Nego radi na vrijeme, radi od 8, recimo, do 4 i određen posao. Znači, vremenski je plaćen za određeni posao. I u sklopu tog vremena, ako ga neko plati na njegovom mjestu, o sebe dadne mu nešto, potpada pod ovaj hadis, to je duga tema, nije nam cilj da o tome pričamo. Znači, ovo je taj treći stepen, vrsta opođenja pred ljudima. A imamo i četvrti stepen. A taj stepen u stvari, znači, sve ovo od mudrosti u davi. A taj četvrti stepen u stvari upotreba sile. Od mudrosti u davi je da se upotrijebi i sila. Koja sila? Znači, može sa jakim i žestokim govorom da se podigne glas, da se bude grubu glasu. Može sa udarcem. Može sa divom, odnosno sa odgojnim ophođenjem prema njemu. Vidjet ćemo kojim. U stvari u to ulazi, te div ulazi u to i heđer, takozvani onaj heđer. Heđer mubtedije. Heđer mubtedije to znači da se znači okreneš ono mubtedije, da ne kontaktiraš sa njim, da ga ne selamiš, da ga ignorišeš. Heđer mubtedije znači ignorisanje novotara, ignorisanje ono koje čini veliki grijeh. Spomenut ćemo to, inšallah. I četvrta stvar pod ovo ulazi, znači, mudro opođeno davi na silan način, sa silom, a to je stvari ikametul hudud, provođenje šerijatskih kazni, to je mudro opođenje u davi. I to je dava. Spomenut ćemo za sve ovo primjer, inšallah. Prvi primjer, a u stvari, znači, mudro opođenje u davi sa silom, a u stvari sa jakim riječima, imamo primjer, poznati hadis od Muaz ibn Džebela, u kojem je došlo, u hadis Mutefek alejhi, da je Muaz ibn Džebel imao praksu da on je bio postavljen da klanja u jednom mešćidu u blizini Medine, koji predvodio ljudima namaz. Ali pošto on volio da klanja za poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, on bi, znači, sabah namaz, prvo bi otišao da klanja sabah namaz za poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, pa onda kad klanja namaz sa njim, onda se vrati u svoj džemat i onda predvodio džemat u svom mešćidu. I nije to, jel, nije samo to problem, nego je bio problem tu što bi on odužio na sabah namazu. Dugo bi učio. A tu je bilo ljudi ensarija koji su imali svoje povrtaljke, imali svoje njive na kojima su sijali. Morali su rano da idu na svoje njive. Ako su pogoda, su daleko, nisu tu u blizini. I jedno jutro kad je klanjao, primijetilo se da jedan od saba koji je klanjao za njim, da je on na prvom rekatu nije više mogao, ovaj dugo učio, on je odmah, on sam za sebe, klanjao jedan rekat pa drugi i brzo predao selam i otišao. I prenesu tu Muaz ibn Džebel, kažu, ima ta osoba, kaže, sama za sebe klanjala namaz i otišla. I Muaz ibn Džebel rekao, kaže, to je munafik. I naravno to je prenešeno tom čovjeku, taj čovjek otišao se poželio poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Kad ga pitao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, što je to, šta je se desilo, pa kaže tako, on oduži na sabah namazu, dugo uči, kaže, ja ne mogu, ja moram da idem raditi na njivu, i kaže, ja klanju, završio namaz za osobi i otišao, kaže. A onda je pozvao poslanik sallallahu alejhi ve sellem Muaz ibn Džebela, ali, znači, više rivajata ima tu hadis, ali ona što nas bitne rivajat interesuje, znači, kaže, telewana vejhuhu, kaže, pocrvenio je u licu. Poslanik sam sebe. Zbog ljutnji, zbog takvog posluga Muaz ibn Džebela. A onda u drugom rivajatu došlo. Kad ga je pozvao i rekao, kaže, efetanun ente ja, Muaz. Zar ti ljude u fitnu stavljaš? Skušenje. Da radi neke stvari koje ne trebaju raditi, koje nije ispravno da tako postupi. Ili u drugom rivajatu, inne minkune mu nefirun. Ima od vas oni koji otiravaju ljude od vjeri. Koji pravi probleme.
I onda mu rekao na poznati hadis, znači na osnovu tog hadisa znamo stvari kako treba imam da klanja u namazu. I da sala ahadukum bin nas, kada neko od vas klanja student, felijete džavac, neka klanja kraće, neka uči manje. Znači neka ne oduži. Kaže, fe ine fihu merid, wal kebir, wal daif, među njima, wal zel hađe, među njima ima, kaže, onaj koji je bolestan, onaj koji je star, dijete, onaj koji ima neku potrebu, žuri. Kaže, vajda sala vahdeo, a kada klanja sam, neka klanja koliko hoće, oduži koliko hoće, čitav noć klanja jedan reka. A kad klanjaš pred ljudima, znači moraš voditi računa, da prilagodiš učenje, znači džamatu koji predvodiš. Znači ovaj hadis, je, u stvari šta je ovdje pojenta u hadisu? Da je poslanik sa sada naljutio se, da je žestoko reagovao, da ga riječima ukorio, grub bio prema njemu, jer to odgovara u ovom momentu. U ovo slično se može spomenuti, a zašto ovo ima smisla Muaz ibn Džebel reći? Jer to nije on tjesno namreo raditi, zato što Muaz ibn Džebel jakog imana. Nije to obični ashab. On njega neće potrijeti da on kaže sada nič nikako. Ko što bi kod nas, jel? Ne. On zna da je on jakog imana da će prihvatiti tu stvar. Sličan primjer ima tome drugi slučaj. Hadis koji bilježi Muslim u svom sahiju, da je jedan od ashaba, jel, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem našao pored jednog i imao zlatni prsten na ruci, na prstu. Pa mu je uzeo od prsti, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, skinuo mu prsten i bacio. I rekao, ja'medu ahadukum, nijeda fi jedihi džemra. Džemretu mine nar. Zar neko od vas hoće namjerno da stavlja na svoju ruku žeravicu vatri? I onda ošao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ovo je gledan stavljeno grubo postupio, uzeo rukom, znači. I bacio. Pa mu rekao ashabi tom, jel, kaže, hajde sad uzmi, on ti baci od prsti, zato što ga muškarci ne trebaju nositi. Ti uzmi, prodaj, dadi ženi, dadi. Kaže, tako me la, neću uzeti ono što je bacila ruka Allahov poslanika. Šta to ukazuje? Da je ovaj bio jakog imana, ovaj ashab. I sa njim ima smisla tako postupiti. Tako i nekom od nas. Znači, ko je jakog imana, ko je čvrst, ko je uveri dugo vremena. I pogreši neku stvar. Znači, nemoj treći onda ako nekom nešto, nekomu rekao. Znači, rekao mu rekao na grub način, tako da aj kaže, ja nema, ne zna se ponašati, on nema mudrosti, udavio na ovo i sad nisu nikako, a i on još gori, i onda odmah napravio. Ne. Naravno, treba procijeniti, jel? Pa čovjek koji je jakog imana, kad te neko ukori, kaže da te Allah nagradi. Da te Allah nagradi. Kad smo dostavio isto, kad smo upozorio, jel? Tako treba ponašati. Mi, u stvari, to je dokaz našeg imana. Kao što je bio Omer radi Allah, za koji se prenosi u vjerodostojnim hadisima, kao što je Buhari. Kaže, kane veqafen idel Kur'an. Kaže, bio bi stao kad neko spominje neki ajet, a on nešto radi. Odmah staje ajet, da li ta ajet ukazuje na to što radi, ne kazuje, jer nema tu šali. E tako bi se mi trebamo ponašati. Znači, ovo je primjer djelovanja silom u riječima. Drugi primjer smo rekli sa udarcem. Vi znate da se prenosi Adiše radi Allahom i Enesa radi Allahom. Da se prenosi, kaže da poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije nikada nikog udario. Ni od svojih žena, ni od sluga. Enes radi Allahom prenosi od sluga, a Aisha radi Allahom od žena. Prije toga samo da spominjem. Imam Buharija u svom sahihu je izdvorio posebno poglavlje. Kaže, babu maje džuzu minel gadabi vešidati li emrila. Kaže, poglavlje, kaže, ono što je dozvoljeno od srđbe i žestine radi Allaha Želešanu. Znači, od srđbe i ljutnje, žestine, znači, opoženim pra ljudima radi Allah Žešanu. Pa je naveo pet hadisa u kojima je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znači, žestoko reagovao prema određenim ashabima koji su učinili određene greške. Određenim momentima. Naveo pet hadisa, različiti. Ovaj, jedan od njih je ovo od Muaz ibn Džebela što sam malo prije spomenuo. Također, sličan hadis tome, znači, nije cijelo sve da spomenimo, znači, ali to ima, on se spomenuo. Drugi je onaj, kada je došao Aisha radi Allah, mutefak ali hadis. Kada je našao, u njoj ušao u njenu kuću i našao, znači, platno na kojem ima slike. I kada je došlo u hadisu, kaže, njegovo lice se promijenilo i zacrvenio se u licu. Od srčbe i ljutnje. I uzeo je platno i pocijepao ga. Odmah na licu mjesta. Uklonio, znači, rukom tu spa. I onda je, kaže, rekao, kaže, min ešeddi nas, ja da ben jeomu nekamate. Oni ljudi koji će biti najžešći, kaže, na sunnjem danu, ko su ti, kaže? Ele dine u savi rune hadisov. Oni koji slikaju ove slike. On vas pozorava, tako da, za prvi je za.
spomenuo i ostale slučajeve. Znači, kada je poslanik sada reagovao radi Allaha Đelešanu, radi vjeri, znači. A ne radi sebe. Imamo slučajeve kada je bilo povrijeđen on lično i nije reagovao tako. Slučaj također, hadis Mutefek Ali, kada mu je došao onaj beduin i uhvatio poslanika Salasana za ruku, odnosno za njegovu odjeću, a on je odjeća svakako bila kruta i gruba. Pa ga povukao naglo, kaže, tako da mu ostavilo znak na tijelu. Kaže, a shabi su odmah iza njega odmah krenuli, jel, da ovog da ga uhvati, da ga tuku, jel, beduina. I rekao je, kaže, Allah poslanik, daj mi, kaže, daj mi iz Betul Mala, daj mi Allahovog imetka koji ka nije imetak tvog babi. Još ga povuku tako na ovu. Ostalo mu, kaže, onaj rave koji prenosi, kaže, ostalo mu znak na tijelu. Drugi sahab skočio prema njemu. Znači, samo čekali znak od poslanika, šta da radim, šta da mu radim. A on se krenuo prema njemu i kaže, nasmio se. Kaže, ahle, tefane. Nema nikad problema, hajde, odveo godinu, kaže, u Betul Mala, zemlje, koliko hoš? Dao mu i metka i otišao i vratio. I to je ona što se za njega, on je otišao u svom naredu, kaže, došao sam od ljudi, kaže, koji se ne boji siromaštva. Od Allahog poslanika sam rekao, dijeli koliko hoćeš, kaže, koliko tražiš, koliko dadne. I normalno tu odmah postaklo ljude, normalno ljudi su odmah silom išli u islam, šta će drugo? Primjer, malo prije spomenuo, znači, prenosi od Enesa radi Allahanu, od Aiše radi Allahanu, da poslanik sam nikada nije udario. Međutim, ima jedan hadis, također mu Mutefek Ali, od Aiše radi Allahanu. Kaže ona, znači, malo je duži hadis, brzinu ću ga prepričati. Znači, jedne noći, ona, kaže, bila zajedno, ležala sa poslanikom sa naselom u postelji, kaže, pa se on izvukao, spavali smo. Ja sam prvitala, gdje ga nema. Pa sam, kaže, izašla i pratila ga, gdje odšu? I za njim, a kaže, on kad došla, kaže, a on u stvari odšao na ono mezare Bekija, blizu, znači, onaj mešćida, današnji onaj što ima mezari blizu, poslanikov sam sada mešćida. I on je otišao tamo i dobio je. I kaže, e onda kad sam vidio da je završio, krenuo prema kući, onda sam ja brzo, da me ne vidi, jel se vrati brzo, brže u postelj, pa sam se vratilo u postelj. Kad je on došao i došao do mene, vidio da sam se ja zadihala. I pitao je šta je, što se zadihala, šta je bilo? Pa kaže, išla sam za tobom, gdje si išla za mnom? Pa kaže, mislila sam kada neće otići nekoj drugoj ženi. Šta će žena? A onda me, kaže, darebeni, sa evđani, kaže, onda me udario rukom u prsa i kaže, tako da me bol nanio, kaže. Pa kaže, jemenu ni menfisama, kaže, u mene je pouzdan onaj koji je na nebesima, daj me manet vjeri da prenesem, a ti mi nis, kaže, jel, ti nemaš povjerenja u mene, kaže, jel. A ja sam povjerenik od Allaha Đelešanu da dostavimo vjeru, jel? Ali imamo tu šta, da je tad bila i udarana, jel? Mada uglavnom, jel, ono što se prenosi, jel, od predavačka priča, uglavnom da poslanik nije nikad udario, nije nikad, jel, osim u ratu. Također malo prije spomenuo, znači, Te'dib, Hedžr, tu ulazi Te'dib, Hedžr, koji tu ima primjer, trojice ashaba koji su izostali iz bitke na Tebuku. Trojica ashaba koji su ostali, znači koji spomenuti u kuranskom ajetu sura Teube. I to bez opravdanog razloga, ali su priznali to. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem odredio prema njima hedž. 50 dana se sa njima nije razgovaralo, čak se nije ni selamilo, čak se moralo odvojiti od svojih žena. Dok nije spušteno u kuranskom ajetu Teuba njima. A znači šta je bilo ovdje? I s ovim se dokazuje propisanost hedža. U stvari, ignorisanje ono koji javno učini neki veliki grije, javno ga čini. A ujedno ulazi tu i mubtedija. Kad smo već kod toga mislili da spominamo. Znači, od mudrosti i udavije da se učini hedžr mubtedijim. I ono koji čini velike grijehe. Poput oni alkoholičara što piju, a smatraju za sebe da su muslimani i tako dalje, na cestama, ili čini neke javne grijehe, velike grijehe, zinaluk, ovo ili ono. Znači, od suneta je, kako kažu mnogi učenjaci, da se učini prema njima hedžr. A to je da se ignoriš. U kom smislu? Da se okreni glavu od njih kad pružiš pred njim. Čak da mi se selam ne naziva. Kada je to propisano? Učenjaci po pitanju hedžra, znači ove dvije skupine ljudi, imaju tri stava. Jedni kažu da je važi, manja skupina. Drugi kažu, većina skupina kaže da je to sunet. Treća skupina kaže da u stvari zavisi od maslehe, od koristi. Ako ima koristi to da se radi, u smislu koristi da on ostavi to što radi, onda se to čini. Ako nema koristi, prekida se s time. Allah zna najbolje, ovo treće je najbliže ispravno. Zašto? Zato što poslanik sallallahu alejhi ve sellem je hedž učinio prema trojici ovih ashaba.
što je prenosio u hadisma u Tefekali. Malo prije smo spomenuli. Ali nije učinio heđu prema kome? Prema Abdullah ibn Ubeju, ibn Selulu. Glavi munafika i njegovim ostalim, njegovim prijateljima. Koliko munafika je bilo za vrijeme poslanika sa selam? Vidio su u Sahihu Muslima. Koliko munafika je bilo? 12 munafika je bilo. Ti 12 munafika po imenima obavijesio poslanik sa selam koga? Huzejfa ibn Jemana. Uglavnom, znači, poslanik sa selam prema njima nije učinio hedž. Iako je imalo smisla prema njima učini. Znači, zašto? Zato što njima ne bi to djelovalo. Znači, gledao je, kako to kaže učenjaci, govoriš kako to mače učenjaci. Znači, ono kome je koristilo, ovo trojici koristilo, bio si jakog imana, koristilo je, imalo je smisla. Nekima nema smisla. Kada ima smisla, koristi se heđ. Kada nema smisla, ostavi se heđ. A uglavnom, propisano je, preneseno od selefa ovog umeta, da se heđer mubtedije čini. I oni koji čini javne velike grije. Kada? Znači, prvi je šart, da u stvari, kada ide heđer? Kada odeš te osobe, posavjetuješ, upozoriš na to što radi, da to nije ispravno. Znači, ako prije toga nisi sa njima razgovarao, nisi upozorio na to skretanje, na tu novotariju koju radi, onda heđer nema smisla. On nema pojma što ti njega selam, što glavu okreće od njega. On se čudio, misli da nisi normalan. Tek kad razgovaraš sa njim, upozoriš ga, kaže to što radi, to nije u redu, onda nakon toga, ako on i dalje ustraje u tome, onda znači ignorisanje ima smisla, znaš što ga sad ignorišiš. Zna, zato što se o tome što spričao sa njim. I ta znači, ako mu koristi taj heđer, u smislu da se on popravi, taj tvoj heđer prema njemu, ako ti njemu nešto značiš, ako tvoje ignorisanje prema njemu nešto znači, on to može i prekine to da radi. A ako ne, onda taj heđer nema smisla, znači nema koristi. Znači, po stavu učenjaka, ovo treće stavu učenjaka, onda treba prestati sa tim metodom i sa nekim drugim metodom. Šta su ostali šartovi za heđer mubtedije? Za ignorisanje mubtedije. A to je da stvari da novotariju koju radi, znači prvo da provjerimo, znači da li zaista on radi novotariju, da li ta osoba radi novotariju, ili to samo rekla kazao, neko prenio, ili izmislio na njega. Treći ili četvrti uslov stvari da to što radi, da zaista novotarija u islamu. Treba znati zaista pravi novotarija, znači da ukazuje Kur'an i Sunne, da su učenjaci pojasni da je to novotarija. Onda to ima smisla. I četvrta, još bitnija stvar, nisu svi novotari na istom stepenu. Imaš novotara koji su pozivači u novotariju, daje u novotariju. Takvima, znači, obavezno treba raditi heđer. Ignorisati, ne raspravati se sa njima, okretati glavu od njih. Dok ovi drugi koji to radi onako iz neznanja, tako naučili, tako slijedi, znači ti ljudi, znači nisu svjesni toga što radi. S njima normalno, znači sa njima treba na najljepši način razgovarati, ubijediti i tako dalje, da u rad na drugi način. Njima, znači heđen, nema smisla korist, pogotovo ako se sa njima nije radila dava. Jer oni, znači, nisu pozivači u novotariju. Ali imamo novotarije raznorazne, imamo novotare koje pozivaju u akideske novotare, imamo novotare koje radi samo fikske novotarije. Imamo neke novotarije koji možemo reći koji su one dodatne novotarije, nisu originalne novotarije. Znači sve te vrste novotarija zavisi kako se ophoditi i kako heđer činiti prema toj osobi. Što je tema za sebe. I ovdje, znači sljedeća stvar koju smo rekli, ali da znate, znači od mudrosti u davije činiti heđer prema mubtedi. Znači ignorisanje novotara, ignorisanje onog koji čini velike grije. I to je mudrost u davije. Shodno kako su spomenuti, kako su učenjaci rekli. I znači zadnju stvar koju smo spomenuli ovdje kod ovog četvrte vrste mudrosti u davi, to je svoje djelovanje sa silom, a to u stvari sprovođenje šerijatskih kazni. Nad kime se provode šerijatske kazne? Nad muslimanima. Kada? Kada muslimani imaju moć, kada imaju islamsku državu, kada imaju vladara i sprovode islamske, znači šerijatske kazne sprovode. Znači onaj koji je učinio zinaluk, nas koja šerijatska kazna. Onaj koji je ukrao, onaj koji je potvorio, a imamo i drugi, ne samo šerijatske kazne koji se jasno precizirao šerijatske kazne. Imamo takozvani ta'zir. A u stvari to su šerijatske kazne koje nisu precizirane, nego ih odredi kadija. One mogu biti, znači, od jednog bića do stotinu bićeva. I šerijatske kazne, znači ta'zira može biti čak i ubijstvo. Kao što sada opće poznate sveta u islamskom svijetu, da je znači, kazna za one koji rasturaju drogu, da je ubijstvo. Za koje se potvrdi, pogotovo ako se više puta uhvati i tako dalje. Da je za nje šerijatska kazna ubijstvo. Ta kazna nije došla u šerijatu. Znači, nema je u šerijatskom tijelu. Ali ona potpada pod ta'zir. Znači, kazna za određene grijehe, kako ga ocijeni, kako to procijeni kadija ili muslimanski vladar.
Pazite, ova tema je jako opsežna, jako velika. Znači o njoj možemo pričati naširoko nadugačko. Ono što je, znači ono što moram spomenuti na ovo, na ovom mjestu kada govorimo o ovoj temi, a to je znači pazite, znači kada govorimo o mudrosti u davi. Znači jedna od osnovnih stvari, najbitnijih stvari u mudrosti u davi je stvari da dava mora biti zasnovana na čemu? Na šerijatskom znanju. Nema mudrosti u davi ako nije zasnovana na šerijatskom znanju, zato imam kuranski ajet. Kul hadihi sabili ed'u ila Allahi ala basira. Reci, ovo je moj put, pozivam Allahu ala besire. Pozivam na besire. Šta je besire? Šerijsko znanje. Znanje je ispravno šerijsko. To je besire, nema razilaž među fesirom. Ene vo meni tebani, ja i oni koji mene slijedi. Ko slijedi poslanika? Mi ga slijedimo. Ne možemo pozivati u islam, a da nemamo šerijsko znanje. To je osnovni uslov. Znači, dalje. Znači, prvo znači da čovjek ima šerijsko znanje, znači da zna šerijski propis onog što poziva čovjeka. Drugi uslov da poznaje stanje onog koga poziva. Da poznaje stanje onog poziva, da zna njegovo stanje da bi ga mogao, da bi mogao, znači na osnovu njegovog stanja, znači moraš znači imati ocjenu njegovog stanja da bi znao šta je njemu lijek za njegovo stanje, šta mu koristi da popravi svoje stanje. I naravno treća stvar u mudrosti davi je to do stvari da procijeniš i ocijeniš koji je najljepši, najbolji i najefikasniji metod da dostaviš to što mu trebaš dostaviti od šerijatske davi, odnosno od šerijatskog propisa o islama. Ovdje nam dolazi, pazite, učenjaci o tome govorili u detalje. Znači, po pitanju, recimo, kaže ateista. Od mudrosti u davi za ateiste je da je pozivaš u to i to i to. To je najmudrije da je pozivaš. Recimo, za ateiste kažu, od mudrosti u davi pozivaš ateiste šta? Da je pozivaš u stvari, da ih ubijediš na razumski način da postoji Allah Želešanu. Kada to ti, na razumski način, jer njima on ne priznaje Kur'an. Ne priznaje sunnet, nisam sad pominjao. Ako ga u to ubiješ, onda se vraćaš na kuranske ajete i hadise. Znači, kažu, to je jedna najmudrija stvar po pitanju ateista, kako da pozivaš u islam. Kad je od mudrosti da pozivaš oni koji su mnogobošci, pagani, da u stvari njega ubijediš u stvari, da je slanje vjerovijesnika, znači oni vjeruju u nešto, samo što imaju više bogova, više božanstva, imaju posrednika da lađe na šanu. Njih trebaš ubijediti u stvari da su svi vjerovijesnici slati, da pozovu, znači da pozovu ljude, da vjeruju, da upućuju ibade samo Allahu Dželešanu. Znači, na to moraš koncentrati, to je mudrost davi sa njima. Da koncentriš davu, da ga ubijediš, da se ibadet upućuje samo Allahu Dželešanu. Znači, prvo razumski, a onda i sa šerijaskim argumentima. Dalje, kaže, pozivanje židova. Šta je mudrost u davi pozivanju židova? U to da ih ubijediš da je u stvari, jel, da je islam došao, da je derogirao sve vjere prije islama. Da u stvari, jel, da potvrdiš, da ga ubijediš da je poslanstvo Isa alejhis selam bilo ispravno. Naravno, to sa dokazima koje i on prihvata iz svojih argumenta, vraća se na svoje knjige i ono što je došlo u Kur'anu i Sunnetu. Znači, sa time, znači, najmudrije skrenite ono što je najveća boljka kod određenog čovjeka koji ima, jel, u akidijskom shvatanju poremećaj. Također, kršćana. Znači, njega pozivaš, znači, prvo stvar, od mudrosti ga pozivaš stvari, da ga ubijediš da u stvari vjerovanje u trojstvo, da je pogrešno. Da je to pogrešno vjerovanje, da je zasnovano na batilu, na istini. Također, da je Isa alejhis selam, da je bio čovjek, da nije znači, Božije dijete, znači, tu stvar koncentrišeš i da ga ubiješ da je u stvari iskrivljeno, i kod židova i kod kršćana, da je njihova božanska knjiga da je iskrivljena, da nije izvorna onako kako objavljena. Znači, i ovako znači, možemo znači, nabrajati sve određene skupine, šta je najmudrije, o tom su učenjaci detaljno pisali. Znači, šta je najmudrije, na koji način da pozivaš određene skupine. A naravno, to nama nije cilj, niti, znači, ovdje malo prije spomenuli, a opet napominjem, vrlo bitna stvar. Znači, po pitanju mudrosti u davi, znači, greška je misliti, smatrati da je jedini ispravni metod i najmudriji metod u davi, a stvari, da se poziva samo sa blagošću i da je to mudrost. A spomenuli smo malo prije da stvari imaju 4 stepena mudrosti u davi i da jedan od njih u stvari i djelovanje sa silom. Pa smo spomenuli 4 vida djelovanja sa silom, argumentirano sa hadisima vjerodostojnim. Naravno, nakon ovoga dolazimo do bitne stvari, da rezimiramo ovdje. A šta je to? Znači, kada govorimo o mudrosti davi, vrlo je bitna stvar ovdje da naglasimo. Znači, da je razlika između toga da pozivamo nekog drugog u praktikovanje vjere ili u islam, ili ispravnije razumijevanje vjere, da razvojimo to i razlika je između toga da onaj koji poziva treba se držati vjere onako kakva jest vjera.
tu nema između toga dvoga, znači ne smije biti zabune, zbrke i kolizije. U kom smislu? Znači, da ovdje da neko kaže, da bi onaj, znači onaj ko poziva, da bi ono koga poziva, da bi mu bilo uspješna dava, da on u stvari kod svog praktikovanja vjere treba nešto da umanji. Da umanji, da poremeti, da bi ga ovaj primio. I to je ono, jel to ona greška koju danas imamo poremećaj u našoj davi. Znači, a to je šta? Da se smatra, jel, da od mudrosti u davi u stvari da mi ostavljamo, mi koji, znači pa svi smo mi donekle, jel, daje. Svako od nas na svom mjestu, u svojoj porodici, u svojoj firmi, na ulici, mi smo jedne vrste dajija. Djelujemo na ljude, pozitivno i negativno. Naše praktikovanje vjeri u stvari vi davi. Znači, greška je misliti da u stvari mi kao ti daje trebamo nešto od vjere ostavljati da bi bili mudri u davi, da bi drugi ljudi privukli. To apsolutno se ne slaže s ovim mudrosti što smo mi malo prije spomenuli. Šta je mudrost u davi? Što smo mogli nagrubo spomenuti. Ukratko. Opet da pojavljamo, šta je mudrost u davi? Znači, dostaviti istinu sa ispravnim sredstvom na ispravan način u pravo vrijeme na pravo mjesto. Znači, tu apsolutno nema da se spominje u stvari, da u stvari treba onaj koji poziva ostaviti nešto od vjere od islama, da bi bio mudriji u davi, da bi ga ona druga strana prihvatila. Također, ne može biti od mudrosti u davi u stvari veličanje i hvaljenje novotara. To nije mudrost u davi. Da ti veličaš, hvališ novotare, veličaš, da se miješaš sa njima, kontaktiraš sa njima, kao da su oni nešto normalno, kao da su u redu. I smatraš da to mudrost daš što? Da bi oni nas prihvatili, da bi bili jedinstveni, da bi ovo, da bi ono po nekim drugim parolama koji su jel, u ovom momentu drugorazredne. Zašto? Zato što stvari malo prije spomenuo, da od mudrosti uzdavi šta? Heđer muktedi. Od mudrosti uzdavi šta? Da ignorišeš novotara. Ako to koristi kao njega, ako ne koristi, to ne znači da trebaš sa njim biti blizak. Da ga trebaš cijeniti, da ga trebaš veličati, da ga trebaš uzdizati. To je apsolutno pogrešno. To nije od mudrosti u davu. To je skretanje sa mudrosti u davu. Također, jel, danas imamo jel, prisutno u praksi dok od nas, u našim redovima, a to je u stvari jel, da smatraju da je od mudrosti u davu, u stvari, da mi trebamo na naše aktivnosti, ovakve i slične njima, pozivati daje ili učene ljude koji nisu na ispravnom menedžu. Niti ispravno tumače vjeru, niti ispravno znači, razumiju akidijska pitanja, niti znači, ljudi koji rade novotarije, koji pozivaju novotarije, prešućuju novotarije. I da od mudrosti odave te ljude zvati na naše skupove, organizovati, da i mi organizujemo, da zajedno sa nama učestvuju i da smatramo da je to od mudrosti odave, da bi se mi zbližili, da bi zajednički radili, da bi dostavili ispravno tumačenje vjeri. Zašto ovo pošto? Zašto ovo nije od mudrosti odave? Zato što te osobe koje dovedemo, koje organizujemo, mi organizujemo, da dođu osobe koje pogrešno tumače vjeru i u akidi, i u novotarijama, i u ostalim stvarima. Kad one dođu i pustim da ljudima govore, oni će ljudi dostaviti vjeru onako kako neispravno. Znači, mi pomažemo njih u dostavljanju pogrešnog tumačenja vjeri. To je neprihvatljivo. To je neprihvatljivo. A to smo danas imali. Sliča prije smo imali skoro u Zenci. Neki dan. Gdje je organizovana s naše strane, organizuje se pozivanje određenih doktora, učenih ljudi, jesu, ali ti ljudi nisu na menheđu, niti pozivani ispravni akidu, kod njih je novotarija normalna stvar, i zajedno pomiješa nekoliko naših daja, i kao to je sad novi, savremeni, mudri metod djelovanja, pozivanja ljudi na istinu, sve do zato seminari, ovo ili ono. To je apsolutno sa strane mudrosti da je pogrešno. Iz kog razloga? Zato što smo mi time učesnici, u pozivanju oni koji pogrešno tumače vjeru, da mi uzdižemo i mi stavljamo priliku da ljudima pogrešno tumače vjeru. To je apsolutno neprihvatljivo. Pa makar i za toga, znači, stajala i rabita. Znači, kažeš, pa dobro, kaže, za toga stoji rabita, kad čovjek organizuje, rabita platilo. Rabita plaća još gori stvar. Da vam ja navodim, ovdje mogu nabrati spisak šta je sve rabita, koji su uključili u rabitu, radi ispred rabite, pogrešno tumače vjeru iz raznih uglova, a rabita ih ubacila. To je duga priča, zašto je to ono bacio, koliko je to njima mudro, koliko nije mudro. Znači, to nije uopće apsolutno argument. Ako mi neko rekao, pa dobro, kad ima jedan šejh, je kaže, rekao da može tako. Koji šejh? Nasir, Omer ili ovaj ili onaj, poznat saudijski šejh, u akidi. Da on zna da je to takvo stanje, koga su pozvali, apsolutno ne bi to nikad dozvolio. I ako kažemo, je dozvolio,
Budi, mi ćemo nešto u šehu, budi, taj šehu, hajde ti se vrati svoju Saudiju i u tamo u Saudiji svojoj, pozovi sufijske šehove koji imaju Mekiju i Medini, koliko možete sufijski šehova, pravi šehova, pozovi tamo na vaše ste i semivare, vaše te tamo u Rijadu i u Mekiju i Medini, nek drži je vama sufijski šehovi sa vašim pomiješanjem, pomiješajte malo sufijski šehova, a malo ovih, jel, ovih vaših šehova, pa nek vas zajedno drži semirare zajednički radi mudrosti od dana. To je neprihvatljivo, apsolutno neprihvatljivo, to ne bi nikad mogli ubijeti, to niste to desiti, jel, dokle god se on drži svoje stvari u svojim rukama. Kako onda mi možemo sebi tako nešto dozvoliti, jel? Da mi organizujemo i potpomažemo pogrešno tumačenje vjeri. Naravno, pazite, to se može desiti nekad. Nekad to ima smisla uraditi. Kao izuzetak, a ne pravilo dave. Da se pozovu te neki ljudi, da im se ograniči šta će pričati, o kojim temama će pričati, da ne bi pričali nešto provukli što neispravno. Nešto ograničeno, strogo, nekim, jel, nekim određenim temama, da se ne bi ostalo prostora da provuka, opet će on provući svoje. Dovoljno da ga ti reklamiraš i uzdižiš. A ima još jedna druga stvar, ako već to hoćemo raditi, ako je to kao mudrost u davi, onda ispade kao ovo što se radi u praksi, onda smo jako nepravedni. Zašto? Pozivaju se ljudi koji su ihvanijskog menheđa, koji su na menheđa, ne znam kojeg, u Izeu ili kojeg su on menheđa, tu ne meš utrudni. Onda pozivaju se ljudi znači, koji su ovaj blaži menheđ, a izostavljaju se ljudi koji su menheđu tekfira. Ako pozivamo ove što su jel, skrenuli jednu stranu, od pravde da pozovemo i ove druge, pozovimo njihove daje, bili Banija, i bili Bosnića, i Nusreta, pozovimo i njih. Pravi, od pravde je tako, a ne pozvate u jednu stranu, a u drugu zapostavlja. Ako kaže, a ne, nećemo, što nećemo ovi? U čemu su ovi gori, u čemu su ovi bolji? To je samo razlika plus minus, jel? Znači, ako hoćemo već tako raditi, ako mislimo da je to mudrost, pa budi makar pravedan. A u stvari to uopšte nije od mudrosti. Na kraju on nas ne zove uopšte na svoje aktivnosti. Ne postojimo za njim. Na mapi. Uglavnom da rezimiram ovdje stvar. Znači, opet podlači, znači, od mudrosti u davi je ovo što smo malo prije spomenuli. Da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem opodio se, pozivao na Allahu na ovom putu, bil hikme sa mudrošću, a hikmet u stvari poziva je sa onim što došlo u Kur'anu, što došlo u sunnetu, sa fikom, razumijevanjem vjere, na ispravan način da se dostavi, na ispravan način da se dostavi u pravo vrijeme, na pravom mjestu, shodno našim ljudskim mogućnostima. A ne da postane mudrost nešto, jel, da se od njeg napravi nekakva filozofija, da se izvetoperi u svoju suprotnost i da se onda smatra da je to mudrost, a da u stvari pozivanje u hak i istinu da ispadne sporno. Pozivanje na hak i istinu, govorenje haka i istine ispalo danas sporno. A vi znate da je poslanik sad pohvalio, rekao za čovjeka da je najveći šehid kod Allaha dželešanu, koji čovjek? Koji ode pred vladara zalima i kaže mu, u facu mu kaže istinu i on ga zbog toga ubije. Najbolji je šehid on. Je li to mudro? Nekaj, pa nije to mudro što je radio. Najveći šehid je on. Allah Žešanu u dva ajeta ili u tri ajeta ukorava one koji znaju istinu, kriju tu istinu. Pa u hadisu poslanik se kaže da onaj koji bude upitan i ne odgovori istinu, sakrije tu istinu, bit će zauzdan uzdama vatre na sunnjem danu. I onda ispade, znači, negovorenje istine mudrost. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.